pravoslavni rod naš hrišćanski, ktitore i priložnike ove svete obitelji, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda sada i uvek i u veku vekova. Visoko preosvećenoga mitropolita Amfilohija, sa sveštenički i monaški čin, sa crkveni klir, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda sada uvek i u vekove vekova. Nastojatelja ove svete obitelji, visoko prepodobnog protosinđela, igumana oca Nikolaja i svo u Hristu bratstvo njegovo, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda sada uvek i u vekove vekova. Mnogo grešni, mnogo napaćeni, mnogo stradali narod naš tradici na Kosovo i Metohiji, svuda po svijetu pravoslavnih hrišćana, da pomine Gospod Bog u carstvu svome, svagda sad i uvek i u vekove vekova. Bolesnike, pačenike, doktorice, Isima Kupada obilna, Gospodina sudama Božjem, episkopu Artemiju, episkopu Nikanoru, arhimitu Jovanu, monahu Jakimu, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, sada i uvek i u vekove vekova. Sve one koji se uče strahu Božjem i one koji ih uče, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda sada i uvek i u vekove vekova. Vas sve i sve pravoslavne hrišćane, da pomene Gospod Bog u carstvu svome, svagda sada uvek i u vekove vekova. Hrišćanski, bez bola, nepostidan, miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu. Molimo. Podaj, Gospodi! Pominjući presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu Vladičicu našu, Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Tebe, Gospodi! Amin. Mir svima. I duhovi tvojemu. Ljubimo jedni druge,
da bismo jednodušno ispovedali. Dveri, s premudrošću pazimo. Stojimo smerno, stojimo sa strahom, pazimo da sveti prinos u miru uznesemo. Blagodat Gospoda našega Isusa Hrista i ljubav Boga i Otca i zajednica Svetoga Duha da bude sa svima vama. I sa duhom tvojim. More imajmo srca. Imanimo Gospodu. Da blagodarimo Gospodu.
Vladicicu našu, Bogorodicu i prisno Djevu Mariju. Preosvećenoga mitropolita našega Amfilohija i daruj ga svetim svojim crkvama u miru, čitava časna, zdrava, dugovečna i da pravilno upravlja reču istine Tvoje. I daj nam vernim ustinim srcem slavimo te on prečasno i veličanstvene Tvoje Otce i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. I da budu milosti velikoga Boga i spasa našega Isusa Hrista sa svima vama. Pomenuši sve svete, opet i opet u miru Gospodu se pomolimo. Za prinesene i osvećene prečasne darove Gospodu se pomolimo. Da čovjekoljubivi Bog naš, primiši ih u svoj svet i nadnebesni umne žrtveni kao miris mira duhovnoga, nispošli nam zato božansku blagodat i dar Svetoga Duha, pomolimo se. Da nas izbavi od svake nevolje, gnjeva, opasnosti i nužde, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Sav dan savršen, svet, miran i bezgrešan, molimo od Gospoda. Anđeo mira, vernog vođu, čuvara duši i tela naši, molimo od Gospoda.